jedna humanitarna organizacija, dobrovoljna i nezavisna, koja sigurno ima veliki značaj u našem društvu, a naročito kada su u pitanju prirodne katastrofe i neki vanredni uslovi kao što je rat, onda mogu da slobodno da kažem da ima neprocjenjivu vrijednost i sve u cilju sa tim da se pomogne ljudima. Ja sam već dugi niz godina volontir Crvenog krsta i aktivista i evo trenutno i obavljam poziciju predsjednika opštinskog odbora svoje lokalne opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Iliđa i mogu da kažem da sam stvarno ponosan na svoj aktivizam u ovoj humanoj organizaciji. Kad spominjem Crveni krst Istočna Iliđa, također moram da pohvalim i samu opštinsku organizaciju Crvenog krsta, jer već evo dugi niz godina radi se o jednoj stabilnoj i uspješnoj organizaciji Crvenog krsta koja je vrlo aktivna i u onim statutarnim stvarima što radi Crveni krst, ali i svim onim vanrednim situacijama gdje smo učestvovali, evo sjećam se 2014. godine kad su bile vremenske nepogode, kad su bile poplave, kad smo skupili stvarno ogromne količine pomoći zahvaljujući građanima koje su osjetili pijatet i stvarno u velikim odazvali su se stvarno u velikom obimu i ne znam ni sam koliko su kamiona ispratili za ugrožene ljude, ugroženim područjima od poplava. Također mogu da kažem i da smo se sami organizovali, pa smo bili kao radna snaga, skupili se i išli u Doboju, tačnije u mjesto Usora, čini mi se da se zvalo, također u Bijeljnu, u selo Crnjelo, gdje smo pravili ručno nasip da se rijeka Sava dalje ne izlijeva u ta poplavljena područja. Također bavili smo se i organizovanjem akcija za prikupljanje pomoći ugroženim licima i djeci, naročito koji nisu imali mogućnost da se liječi u Republici Srpskoj i regionu, tako da su im potrebna bila ogromna novčana sredstva da mogu svoje liječenje nastaviti u inostranstvu. Evo, ja sam baš danas potpisao jedan zahtjev prema MTEL-u za jedan humanitarni broj. Javnost ovdje zna, također ministra i vi, opet se radi o momku Milošu Božoviću, kojim trebaju dodatna sredstva za liječenje. Evo, želim da uputim ovdje ovu poruku i da pozovem javnost da u skladu sa svojim mogućnostima i pozovu taj broj, pomognu tako i ovom momku i njegovom porodici, da se na njegovo, evo sad već uspješno liječenje nastavi. Dakle, mogu ime kluba Srpske demokratske stranke da kažem kada je sam zakon u pitanju, da ću mi svakako podržati ovaj zakon i da ne vidimo ništa što bi kritikovali sam predlog zakona i njegovo usklađivanje i to zaista nema šta da se doda. Ono što želim da kažem, dakle, Crveni krst je jedna humanitarna i nezavisna organizacija priznata u cijelom svijetu, tačnije međunarodna organizacija koja je priznata i cijenjena. Nažalost, koliko je nezavisna kod nas, nisam baš siguran. Naime, o čemu se radi? Pred protekle izbore, ove sad lokalne, koje su održane 6. oktobra 2024. godine, došli smo u situaciju da ona pomoć koja ide od generalnog sekretarijata Crvenog krsta, pa se spušta tako u gradske i opštinske organizacije Crvenog krsta, radi se o namirnicama brašna, dakle prehrambene namirnice, brašno ulje i sve šta spada u toga, u tim namirnicama, one se dijele po opštinskim organizacijama Crvenog krsta, da bi se kasnije dijele ljudima koji su u stanju socijalne potrebe. Svaki Crveni krst treba da ima svoju kartu socijalno ugroženih ljudi i kome se dijele te namirnice. Dakle, radi se o socijalno ugroženim ljudima kojima dosta i znači svaki vid pomoći, također pogotovo od Crvenog krsta, jer se on i očekuje. Šta se desilo? Znači, pred same izbore, 1. ili 2. oktobar, te namirnice su podijeljene, govorim o gradu Istočno Sarajevo, u 6 opština. U 3 opštine, grad Istočno Sarajevo, dakle, ima 6, pardon, opština, od 6 opština podijeljene su u 3 opštine. Dakle,
Evo, da slikovito objasnim. Taj tovar ide od Pala, gdje je generalni sekretarijat i sjedište Crvenog krsta, pa ide putem kamiona ili šlepera, on ide dalje i ne ide na Sokolac sjeverno, ajde, dobro, ne ide, ide kroz opštinu Istočni Stari grad. U opštini Istočni Stari grad on se ne zaustavlja, iz kojih razloga ne znam, onda ide u opštinu Istočno Novo Sarajevo. U opštini Istočno Novo Sarajevo tovar se istovari lokalnom Crvenom krstu, lokalni Crveni krst i aktivisti dijele tu pomoć socijalno ugroženim. E, onda dalje kamion i teret nastavlja da ide i ulazi u opštinu Istočna Iliđa. To je granična opština sa opštinom Istočno Novo Sarajevo. I prođe kroz duž cijele opštine i ne svrati u naš lokalni Crveni krst, već nastavlja i preskače gradsku opštinu Istočna Iliđa i ulazi u opštinu Trnovo, gdje nastavi da dijeli te namirnice. E sad, to ne bi možda ni bilo čudno. Jest da nema logike da se tako ulazi i prolazi iz opštine u opštinu, u jednoj se dijeli prehrambeni namirnice, u drugoj ne dijeli, da nisu opštine u kojima se nije dijelilo, opštine u kojima ne čini vlast vladajuća struktura. Dakle, tamo gdje je SNSD imao vlast u opštinama Pale, Novo Sarajevo i Trnovo, tu su i namirnice podijeljene, a gdje nije imalo vlast, gdje vlast čini Srpska demokratska stranka, dakle Sokolac, Istočni Stari grad, Istočna Iliđa, tu je preskočeno to davanje. Nažalost, meni je stvarno jasno i vidimo i svjedoci smo toga svi, da smo podijeljeni u raznoraznim sferama, da imamo pred izbore raznorazne pritiske, prijeti se radnicima državnih preduzeća, javnih, zdravstvenih, prijeti se otkazima, sve da bi se dobio glas više. I to je jasno, to se stalno ukazuje, ali Crveni krst je odvajati ljude u stanju socijalne potrebe, da bi ih ucjenjivali vrećom brašna ili se dodvoravali da dobiju glas, to je stvarno apsurdno. Ja tu nisam mogao da vjerujem, vjerujte. Znači, desetine poziva smo dobili u opštinsku organizaciju Crvenog krsta. Mi imamo situaciju da je opština Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa, ko ne poznaje prilike u Istočnom Sarajevu, pa čak i oni što žive tamo ne znaju gdje je granica opštine. I tako zovu ljudi i pitaju zašto smo mi dobili, evo komšijan preko puta zgrade je dobio socijalnu pomoć. Ja, sekretar kaže, pa nismo je dobili mi, ne vjeruju, kako je to moguće, pa evo ne znam nija kako je moguće. Ministre, ja vjerujem da vi i niste upoznati s tim, ja sam izdao jedno saopštenje u kome sam pričao o ovim stvarima, ne želim da tagetiram nikoga, ali onaj koji je odgovoren u Crvenom krstu, mislim da je to uradio pod pritiskom, naravno. Ali njegova odgovornost je najveća što nije odolio tom pritisku. Ako smo svugdje u svakoj sferi podijeljeni, u jednoj humanitarnoj, međunarodnoj priznatoj organizaciji, to ne smije da nam se dešava. Ovo govorim samo iz razloga da se to ne ponovi bar u Crvenom krstu. Nadam se da je ovo samo jedna anomalija i da se stvarno više neće nikad desiti, bar u Crvenom krstu. Ako se na svakom mjestu dešava u današnje vrijeme i u ovakvom postavljenom sistemu vrijednosti, nadam se da bar Crveni krst može zaobići politika. Hvala vam. Hvala lijepo. Uvaženi ministar Gudinović, ispravka netočnog navoda. Ok, hvala potpredsjednice, pošto ljudi iz Crvenog krsta ne mogu učestvovati u ovoj raspravi, a indirektno je uključeno i Ministarstvo trgovine i turizma u ovo, ne direktno, nego indirektno zato što je Ministarstvo trgovine i turizma podnijelo vladi zahtjev da se određene količine roba široke potrošnje osnovnih životnih namirnica dodijele Crvenom krstu, a onda da Crveni krst dalje to spusti prema javnim kuhinjama i ostalim opštinskim i lokalnim organizacijama Crvenog krsta. Prvo, ovo nije bilo samo jedna pomoć, nego unazad godinu i po dvije dana smo imali 3-4 pomoći Crvenog krsta prema socijalno ugroženim porodicama, da bi samo zbog javnosti bilo da ne bude da je Crveni krst davao pomoć samo u oktobru mjesecu. U posljednjih godinu i po dana, dvije, mislim da je ovo četvrta pomoć koju je Crveni krst
dao putem svojih rezervija, putem Ministarstva trgovine i turizma, odnosno Vlade Republike Srpske. Crveni krst je išao svojom dinamikom. Trenutno još uvijek nisu podijeljene pomoći u Laktašima, Mrkonjić gradu, Palama i Sokolcu. Vi ste rekli sada da su Pale preuzele, vidite. Na današnji dan Pale nisu još preuzele. Zašto to nisu? To je možda pitanje za opštinsku organizaciju Crvenog krsta. Isto tako sam obavješten od strane Crvenog krsta da su išli po prioritetima kako su im javljali lokalne organizacije Crvenog krsta. I da su na osnovu tog prioriteta i na osnovu toga pravili plan podjele. A ako sam dobro obaviješten, u Istočnu Iliđu je došla ta pomoć i podijeljena je. Po dinamici. Ja samo kažem da je ta pomoć došla. Da u Palama još uvijek nije došla, vi ste rekli da je došla. Da u Laktašima i Mrkonjić gradu nije došla. Pa ko je na vlasti u Laktašima i Mrkonjić gradu? Je li SNSD, SDS ili neka druga politička partija? Tako da nemojte govoriti da je ovo bilo u svrhu izbora i da smo favorizovali nekoga ispred neke određene političke partije. Možda bi trebalo porazgovarati sa rukovodstvima opštinskih Crvenih krstova da malo budu ažurni kada su u pitanju te stvari. Hvala ministre. Uvažen.